Danas u Novom Sadu tokom većine dana oblačno i suvo. Jutarnja temperatura 3, najviša dnevna 11 stepeni. Slab do umeren istočni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Tokom noći moguća slaba kiša. Vazdušni pritisak oko normale. Sutra vreme slično današnjem. Tokom većine dana oblačno i suvo, bez padavina. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 11 stepeni, uz nešto povišen vazdušni pritisak i moguće kratkotrajne sunčane intervale. Do kraja sedmice zadržat će se promenljivo vreme uz moguće kratkotrajne padavine. Najviše jutarnje temperature 7 stepeni, dok tokom dana žive u termometru neće prelaziti 13. podeok. Usled očekivane biometeorološke situacije sutra u prepodnevnim satima izvestan oprez se i dalje savetuje asmatičarima kao i osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i psihičkim tegobama. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu razdražljivosti, glavobolje i bolova u kostima i zglobovima. U saobraćaju je i dalje neophodna dodatna pažnja.